Broj prijema na dnevnom nivou u subotičkoj bolnici kreće se od 5 do 10, a lekari svakoga dana pregledaju između 30 i 50 pacijenata, što je duplo manje nego pre dve nedelje. Bez obzira na ohrabrujuće brojke, lekari podsjećaju da su kliničke slike hospitalizovanih pacijenata izuzetno teške, što pokazuje podatak da je od 10 pacijenata koji se nalaze u jedinici intenzivnog lečenja njih 9 na respiratoru. Ovaj talas koji smo sada, ajde da kažem, u nekom prolasku, bio do sada zaista najteži od početka epidemije. Imali smo najveći broj hospitalizovanih pacijenata, imali smo i vidjeli smo najteže kliničke slike, tako da samo tokom oktobra i novembra meseca mi smo imali preko 4000 pregleda u ovaj COVID respiratornoj ambulanti, 850 hospitalizovanih pacijenata, znači u COVID-u samo za ta dva meseca, i preko 120 lečenih u jedinici intenzivnog lečenja na respiratoru. Trenutno nam je najmlađi pacijent na respiratoru 84. godište, a najveći broj pacijenata kreće se tu negde između 40 i 70 godina starosti. Kada je reč o režimu rada bolnice, zbog manjeg broja pacijenata, ali kako bi se smanjila lista čekanja za operacije, u planu je zatvaranje COVID-2 organizacione jedinice, navodi doktorka Krtinić. Kako objašnjava, zatvaranjem ove COVID jedinice oslobodit će se dodatni prostor, kao i medicinski kadrovi koji će moći da pređu u zelenu zonu. Planira se sutra presek stanja vezano za broj pacijenata i praktično procenu da li možemo da funkcionišemo bez te organizacione jedinice. Očekujemo da ćemo najverovatnije do kraja nedelje imati oslobođenu još jedan prostor za zelenu zonu, gde planiramo da povećamo i broj operativnih zahvata, odnosno da se pojača OP program koji je do sada zaista trpeo najviše. Trenutno se na lečenju od virusa COVID-19 nalazi 74 pacijenata, od kojih je 10 u jedinici intenzivnog lečenja.